Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate drugi vjesnik. I to kakav vjesnik? Kakav početak našeg projekta? Dan je smjena i hapšenja. Uhapšen je Fahrudin Radončić. Pretreseni su uredi u Avazu. Mahala danima najavljuje hapšenje. Radončić je danima bio u medijskoj ofanzivi. Tužilaštvo je najavljivalo da svako može biti uhapšen. Samo je sipa bila nijema. A danas u akciji nakon tornja pretresli su i Radončićev stan u Importane centru. Tužilaštvo i SIPA su do daljnjeg pomjerili davanje izjava za medije. Na kraju, vrlo formalno, suho, kratko, tužilaštvo se oglasilo. Kako je saopćeno iz državnog tužilaštva, Radončić je uhapšen u Sarajevu, sumnjiči se da je vršio pritisak na svjedoke. Uporedo sa hapšenjem, po naredbi suda Bosne i Hercegovine, izvršili su se pretresi na nekoliko lokacija. Pripadnici SIPA izvršili pretres ureda koje koristi Fahrudin Radončić u Avaz Twist Toweru, ali ne i prostorija redakcije dnevnog Avaza. Na ročište o prijedlogu tužilaštva Bosne i Hercegovine za određivanje pritvora uhapšenim Bakiru Daudbašiću i Bilseni Šahman, tužilac Božo Mihajlović je u svom izlaganju iznio niz izvještaja iz SIPA-e, kao i transkript nekih razgovora te izjave svjedoka. Mihajlović je naveo da su sumnjičeni prijetili i vršili druge pritiske na svjedoke kako bi oni promijenili iskaz u smislu da zaštite Fahrudina Radončića i Nasera Keljmendija, a vezano za ubistvo Ramiza Delalića. SIPA je danas uhapsila i ušutila, a večeras se oglasila. Nije objašnjavala razloge hapšenja Radončića, već je demantovala navode redakcije Avaza o upadu SIPA-e u toranj Avaza. SIPA pojašnjava da nije upala među novinare, već da je upala u službene prostorije. Radi pravilnog informisanja javnosti, a budući da su određeni mediji objavili da su istražitelji SIPA-e u okviru današnje akcije Lutka 2 pretresli službene prostorije dnevnog Avaza, obavještavamo javnost da predmet pretresa nije bio ovaj medij, nego isključivo prostorije koje koristi osumnjičena osoba FR, a koje se nalaze u istom objektu, saopćeno je iz SIPA-e. SIPA je upala u Avaz s dugim cijevima na novinare. To je slika koju ne voli ni jedan novinar. U takvim situacijama svaka medijska kuća mora da stane u odbranu svojih kolega. Face je prvi reagovao kada je MUP RS-a upao u redakciju Kliksa. Face prvi reaguje na upad SIPA-e u Avaz. Ne na novinare s dugim cijevima. Nema potrebe. Uđite slobodno. Reaguju i iz SBB-a. Kažu, ovo je politička montaža. Za sada čujemo samo jednu stranu. Onu koja je na strani Fahrudina Radončića. A oni koji su ga uhapsili i dalje izbjegavaju javnost. Privođenje predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića je krajnje neprimjerena demonstracija sile i dosad nezabilježenog načina pokušaja eliminacije političkih protivnika od strane porodično kriminalnih klanova i odmetnutih centara moći. Riječ je, po našem mišljenju, o brutalnom pritisku na slobodu medija i pokušaju zastrašivanja, s obzirom na to da su u redakciji Dnevnog Avaza, pored inspektora, upad izvršili i specijalci SIPA-e naoružani drugim cijevima. Beskompromisno opredjeljenje ovog lista očito je problem nekima u ovom društvu koji žele da u njemu vlada nekoliko porodica i da zato ama baš nikome ne odgovaraju. Nismo se uplašili ni prilikom brojnih drugih sličnih prepada, prijetnji, pokušaja zaplašivanja, pa nećemo ni ovaj put. Pozivamo naše čitaoce, javnost i neovisna novinarska udruženja i organizacije danas, kao i proteklih 20 godina, podrže na ustrajnom putu borbe za slobodnu, demokratsku, sekularnu Bosnu i Hercegovinu. Ideja slobodne i demokratske Bosne i Hercegovine, kao i bilo koja druga ideja, neće se i ne može ugušiti dugim cijevima. Objavu potpisuju Faruk Vele i Sead Numanović. Drama.
Najava je počela jutros u Avazu, koji je objavio da je na sceni tihi državni udar. Avaz je vrlo jasno iznio listu. Saopštio imena onih koje Avaz, Radončić, SBB sumnjiče da provode državni udar. U tom tekstu se navodi da Sarajlić, Čampara i Đuvo preko tužilaštva rade na hapšenju Radončića, ali i to je da je sljedeći na redu Bakir Izetbegović. Avaz je jutros prije hapšenja Radončića objavio da li je na sceni tihi državni udar. Pojedine strukture, čak manji dio njih i u SDA, ne libe se ni najopasnijih planova i poteza. Najprije se igralo na živce Fahrudina Radončića, odnosno na hapšenje Daudbašića, koje će lider SBB-a protumačiti kao zavjeru i provokaciju Bakira Izetbegovića i SDA. No, to se nije dogodilo. Potom Zijad Turković šalje iz KPZ Zenica provocirajuće pismo Radončiću, prijeteći mu hapšenjem. Čiji je Zijad Turković, mogao bi znati Asim Sarajlić, koji je, kako vele, ljut kao ris zbog poraza njegove klanovske kadrovske križaljke, što ju je kreirao u partnerstvu sa Aljošom Čamparom. Raspamećeni Sarajlić je otvoreno govorio da će Radončić uskoro biti uhapšen. Spomenuta uska grupa Talđija u SDA kontrolira neke direktore jakih kompanija, pojedine medije, a imaju pipke i u pravosuđu, policiji i zakonodavnim institucijama. Ta grupa nesumnjivo zna i za neke planove s kojima je dobro upoznat i sam Zijad Turković. Zamjenik američke ambasadorice Nikola Sahila u svom oproštajnom blogu kaže: imamo saznanja da u tužiteljstvu radi previše slijepih sljedbenika SDA. U centralnom dnevniku Fejsa Senada Hadžifejzovića u subotu navečer Nebojša Lazić Zenga, pripadnik MUP-a, je kazao da je Đuvo, bivši šef OSE, manipulator, te iznio šokantnu tvrdnju. Đuvo je prije mjesec sa Azrom Sarić sjedio i dogovarao hapšenje Radončića i Daudbašića. Inače, mnogi smatraju da je upravo Almir Đuvo odigrao veliku i prljavu ulogu u posljednjim događanjima u Bosni i Hercegovini, pokušavajući da provocira razbijanje koalicije SDA-SBB. Radončić i SBB nisu jedina meta u posljednjim događanjima. Sve više sazrijeva stav da su interesi otuđenih centara moći važniji i od šefa SDA i člana predsjedništva Bakira Izetbegovića. Tome svjedoči i žestoka haranga protiv porodice Izetbegović ovih dana, i to na opće iznenađenje iz krugova koji su njemu do jučer bili bliski. Operacija pritiska na Izetbegovića provodi se tamo gdje najviše boli, atacima na njegovu suprugu Sebiju Izetbegović. Valu kritika pridružili su se mediji koji su do skora bili bliski Izetbegoviću. Zanimljivo, i Al Jazeera Balkans je plasirala tekst Patrije, agencije bliske Bakiru Alispahiću, pod naslovom Direktorica bez konkurencije. Kampanji protiv Izetbegovića pridružio se i SAF, glasilo vehabijskih krugova. Svoju ulogu u harangiranju protiv Izetbegovića ima i portal Slobodna Bosna, a za koji se od ranije zna da je pod utjecajem Aljoše Čampare. Ovo je potpuno lud dan. Počeo je jutros objavom da je Seka smijenila Senku, a šok se nastavio informacijom da je SIPA uhapsila Radončića. Ovo je dan smjena i hapšenja. Nikada se ovo nije desilo u našoj zemlji u jednom danu. Doktorica Seka Izetbegović, direktorica, smijenila je doktoricu Senku Mesihović. Seka je predsjednikova supruga, a Senka je kćerka bivšeg predsjednika. Jedina osoba sa titulom akademika na Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo smijenjena. Na mjesto dugogodišnje šefice pedijatrijske klinike Senke Mesihović-Dinarević imenovan je Edo Hasanbegović. Mesihović-Dinarević potvrdila je ovu odluku. Zvali smo i Senku i Seku. Seka se nije javila, Senka jeste, rekavši da ne želi komentirati ovu odluku jer se nalazi i u porodičnim problemima. Kćerku bivšeg predsjednika naše zemlje smijenila je žena sadašnjeg predsjednika. Naime, Senka Mesihović je kćerka bivšeg predratnog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Munira Mesihovića, a Seka Izetbegović je snaha prvog predsjednika Bosne i Hercegovine Alije i supruga sadašnjeg Bakira Izetbegovića, kao da se okončava smjena dinastija u našoj zemlji. Prije 48 sati u susjednom studiju CDA zakrvili su Nebojša Lazić Zenga i Duško Tomić. Tomić je optužio Lazića da po Dodikovom nalogu želi da ga ubije, Lazić Tomića. Samo 40 sati nakon emisije, kako saznajemo, okružno tužilaštvo Bijeljina pokrenulo je istragu zbog ove prijetnje Lazića. Emisija Face to Face je u nekim segmentima bila smiješna, ali je prijetnja smrću vrlo ozbiljna. Najozbiljnija prijetnja koja se može izreći.
Pa evo, samo ne kaže jedan dokaz da... Prijetiš. Kome je prijetio? Kada sam ti prijetio? Gdje? Prijetiš kafanima svi. Koji? I mnogo mi ljudi došlo. Koji ljudi? Daj mi ime. Na tome, ubico, zaustavi se, jer ti bolje se liječi nego to radiš. Gospodine Tomiću, da ti ja nešto kažem. Daj jedan materijalni dokaz da sam ja ubio. Dokaz je prikuta mene. Sjedi, ovo je dokaz. Vidimo se za 50 minuta, tačno u 8, u infoemisiji 8.8 sa najnovijim informacijama. Između ostalog vidjet ćete presretnute razgovore između Radončića i Daudbašića. Do 8 pogledajte prvu epizodu serije Zelena trava. Danas je počelo popunjavanje naše programske, i to kakvo popunjavanje. Vidimo se u 8.